Pred prepunim tribinama sportske dvorane Prijepoljske gimnazije, u kojoj je prethodnih 13 dana više od 300 takmičara iz 13 prijepoljskih kolektiva vodilo borbu za što bolji plasman, poslednji takmičarski dan obeležila su zanimljiva nadmetanja. Program su otvorili stonoteniseri, gde je u finalu Eldan Lujinović savladao Branka Dragutinovića. U finalu muškog odbojkaškog turnira, u reprizi prošlogodišnjeg finala, ekipa MUP-a bila je bolja od Prosvete. Treće mesto pripalo je MDG-u. Usledilo je finale u basketu 3-3, gde je u veoma neizvesnoj završnici, nakon produžetka, Komercijala Lim Natura savladala MDG. Bronzu su osvojili takmičari MUP-a. Najviše pažnje, po običaju, izazvala je finalna utakmica u malom fudbalu. Pravi mali rat na terenu vodili su granična policija i kamenorezačka radnja Čović, koja je nakon 0-0 u regularnom delu susreta bila uspešnija nakon izvođenja penala. Treći je bio MUP. U finalu nadvlačenja Konopca prvo mesto suvereno je osvojila ekipa Srbija Šume, koja je u finalu bila bolja od MDG-a, dok je treće mesto osvojila granična policija. U finalu obaranja ruke, koja je prvi put uvedena ove godine, slavio je Ivan Savković iz Blue Line-a, koji je bio bolji od Aleksandra Jarčevića iz MDG-a. Za prvu godinu nije loše, prijavljeno je bilo dosta takmičara. Ja sam bio najspremniji od svih, zato sam i došao do finala. I eto, mislim da bi bilo dobro i do godine da se ovo održi u većem broju i tako. Najuspešnije ekipe i pojedinci nagrađeni su na ceremoniji svečanog zatvaranja. U generalnom plasmanu prvo mesto pripalo je ekipi MDG-a, koja je bila i najbrojnija ekipa ove godine. Drugo mesto osvojila je ekipa MUP-a, dok je treće mesto zauzela granična policija, prošlogodišnji sveukupni pobednik igara. Ove godine smo imali 52 ukupna takmičara, potrudili smo se da imamo takmičare u svakoj disciplini. Naš krajnji cilj je bio prvo mesto u generalnom plasmanu. Potrudili smo se naravno da budemo u svakoj disciplini jedne od boljih ekipa, što se donekle i desilo. Što se tiče radničkih igara, stvarno je ovo jedna izuzetna organizacija, s obzirom da imamo sad i dalje veliku posjećenost. Utisci su fenomenalni, ove godine je vidan napredak u rezultatima policijske uprave Prijepolje. Popravili smo se u odbojci, smo zauzeli prvo mesto, za razliku od prošlogodišnjeg drugog. U fudbalu smo ove godine treće mesto i u nadlačenju Konopca zauzeli smo treće mesto. I plus ostali bodovi koji su uzeli drugi takmičari doveli su nas na visoko drugo mesto u generalnom plasmanu. Bilo je jako naporno i organizovati i smene i svašta nešto, uklapati povrede igrača. Evo sad smo u malom fudbalu imali, da kažem, peh po tri igrača koja su bila povređena, ali šta je tu je, Bože moj, idemo dalje. Treća godina za redom, gubimo finale, ali idemo i dalje, šta da se radi. I ovom prilikom želim da se zahvalim svim mojim igračima, svim mojim kolegama, koleginicama koji su učestvovali ovde, svim ostalim takmičarima i želim da dođu do godine u što većem broju. Ovom prilikom dodeljene su medalje i ostalim ekipama i pojedincima koji su svoje takmičenje završili ranije. Na ženskom odbojkaškom turniru drugu godinu za redom najbolja je bila ekipa MDG-a, koja je u finalu savladala opštinu Prijepolje. Kod stonoteniserki prva je bila Sanela Kukuljac iz Prosvete, dok je šahovski turnir osvojio Igor Zečević iz MDG-a. 13 takmičarskih dana smo proveli što u dvorani Prijepoljske gimnazije, što u sali osnovne škole Sveti Sava na Bostanima. Bilo je jako naporno, bilo je zaista dosta mečeva, imali smo više ekipa nego prošle godine, ali na kraju mislim da je ova godina onako možda pokazala koliko smo porasli iz ove prethodne dve godine i koliko sad ovo nekako ide sve svojim tokom. Zaista, ono što je vrlo bitno isto je da je bilo vrlo malo povreda u odnosu na prve dve godine, gde stvarno je bilo teških povreda ove godine, vrlo malo toga, ljudi su živi i zdravi. Takmičenje je bilo super, čak i publike je bilo više nego prethodne dve godine, tako da ja sam sigurno, umorni smo zaista, bilo je dosta naporno, ali smo sigurno zadovoljni i svi mi u organizaciji, i publika, a i sami učesnici. I ovogodišnje radničke sportske igre obeležile su zanimljive utakmice i partije. Ono što je još važnije, ni ovoga puta nije izostala dobra atmosfera i mnogobrojna publika, koja je iz večeri u veče sportski navijala i bodrila svoje favorite.